السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Bismillahirrahmanirrahim. Prijevod je: reci, kad te moji robovi pitaju o meni, Allah kaže, reci im, ja sam blizu, ja odgovaram na molbu molitelja kad me molim. Zato oni treba mene da poslušaju i da vjeruju u mene, tako da slijede ispravan put. Ovaj ajet u pogledu naredbe da se posti i pravila i naredbi, Allah dželešanhu je stavio ovaj ajet pravo u sredinu i skrenuo je Allah dželešanhu našu pažnju na Ramazan i na temu prihvatanja dova i poseban odnos koji Allah dželešanhu ima. Allah dželešanhu ima poznatu. Hazreti Mesih Muslima radijallahu anhu opisaju ovaj odnos kao takav da je post sredstvo i način da naučimo bogobojaznost, slično tome to je također sredstvo da steknemo blizinu Allahu. Tako samo mjesec Ramazan nije samo da je u Ramazanu primanje dova, dok da učimo put bogobojaznosti, da potrošimo život na putu bogobojaznosti i također da to učinimo sredstvom da steknemo blizinu Allahu. Ukoliko tako ne bude urađeno i kad takva situacija bude tu, onda se razvije odnos sa Allahom dželešanu u toku tog mjeseca. Onda neće taj odnos biti ograničen samo na taj mjesec, nego će zapravo to biti stalna promjena. I rezultat toga će biti posve vidljiv. Allah dželešanu također je spomenuo istu stvar u ovom ajetu i kaže, ja sam vrlo blizu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da u toku ovog mjeseca je šejtan bude stavljen u lance, zavezan u lance i Allah se približava Božjim robovima i dođe na najbliže nebo, spusti se.
Međutim, ko su ljudi za koje on postane blizu? Oni ljudi koji osjećaju blizinu Allahovu ili su oni koji žele da osjećaju Allahovu blizinu. I za tu svrhu oni slušaju Allahove naredbe. Allahove naredbe, kada Allah kaže postupajte po mojim naredbama ili slijedite Allahove naredbe, ti ljudi nastoje da slijede i da postanu bliže Allahu i da se drži i nastoje da se drži tih naredbi i uvijek kažu da. Imaju čvrsto vjerovanje i uvjerenje u ovu stvar da Allah dželešanhu je svemoguć i svemoćan. Ako postupanje po njegovim naredbama radi njega i da su čisti radi Allaha, a ta osoba kaže ja ću moliti od Allaha i on će poslušati moje dove. I zbog toga nema nikakve sumnje da Allah dželešanhu u odgovoru na pitanja ljudi Allah kaže ja jesam vrlo blizu. Ja slušam molbu molitelja, svoga roba, i u toku ovog mjeseca pogotovo Allah kaže ja vam se približavam, ja dođem vama vrlo blizu i vi pozivajte mene. Međutim, prije primanja vaših dova Allah kaže vi treba da postupate po ovim uvjetima. A uvjet je da poslušate mene i postupate po mojim naredbama. To je uvjet. I isto tako Allah kaže vjerujte u sve moje moći, imajte punu vjeru u to i uvjerenje u to. Zbog toga oni ljudi koji kažu mi smo molili Allaha, međutim nisu primljene naše dove. Oni također sebe treba da procijene jesu li ikada pomno posmatrali u detalje do koje mjere postupaju po naredbama Allaha dželešanuhu. Ako naši postupci nisu u skladu s tim, naše dove i naša vjera jednostavno je ceremonijalna, u tom slučaju onda ova naša tvrdnja je pogrešna. Kad kažemo mi smo pozivali Allah i upućivali mu dove i molbe, a međutim naše dove nisu primljene. A zato obećani Mesih alejhi selam, opisujući ovu stvar, on kaže kakva je uvjet Allah dželešanuhu stavio i on kaže prva stvar koju Allah dželešanuhu spomenuo je da ljudi treba da imaju takvo stanje bogobojaznosti i taj uvjet treba da bude stvoren. Allah kaže da ja onda slušam njihove dove, treba da bude tu prisutna bogobojaznost i treba da imaju u svom srcu strah od Allaha i onda Allah dželešanuhu sluša njihove molitve, njihove dove. I druga stvar je da Allah kaže oni trebaju da vjeruju u mene. Koja vrsta vjerovanja? Vjerovanje u ovu stvar da Allah dželešanuhu je prisutan, on je tu i on ima sve moći. U postojanje Allaha dželešanuhu i u vjerovanje da Allah ima sve moći. I iskustvo o tom da li osoba ima to iskustvo ili ne, ili u pogledu postojanja i moći da on ima sve to, da li osoba ima potpuno uvjerenje i razumijevanje o tome ili ne, čak i ako nema to, međutim mora biti vjerovanje da postoji Bog Allah dželešanuhu i da je on jedan koji je svemogući, ima sve moći, svemoćan. Onda ako je to tu prisutno, onda kad ova stvar bude tu, onda od Allah dželešanuhu će toj osobi biti dato duboko razumijevanje kroz koje Allahovo postojanje i njegovo biće da je vlasnik svih moći. Onda on također dožive prihvatanje dova. Prije svega osoba mora da ojača svoju vjeru i onda Allah dželešanuhu mu se približi. I njemu će biti podareni dokazi, dati dokazi. I uvjet prihvatanja dova
i da to dobijete i filozofija toga i sve ove stvari. Obećani Mesija alejhi selam je spomenuo u raznim prilikama i on je to objasnio na razne načine. Danas Huzur kaže, ja želim da navedem neke navode iz pisanja obećanog Mesija alejhi selama kroz koje možemo razumjeti dubinu ove teme, ovog predmeta. I u toku mjeseca Ramazana mi možemo to učiniti sredstvom da se približimo Allahu dželešanhu i možemo uvećati svoje znanje i shvatanje i isto tako možda budemo uključeni među one ljude koji zaista dobiju uputu i zaista dobiju blagoslov mjeseca Ramazana. Neki ljudi misle da kakve god su dove oni uputili, učinili, da će to cijelo uvijek biti prihvaćeno. U pogledu toga neko objašnjenje ja sam već dao, da Allah dželešanu je stavio određene uvjete za primanje dova i naša odgovornost i dužnost je da sve te uvjete ispunimo. Objašnjavajući dalje ovu tačku, ovu stvar, on kaže šta su principi prihvatanja dova i ponekad čak oni ljudi koji ispune sve uvjete, njihove dove ne budu primljene na način kako su oni upućivali i tražili za primanje dova. Šta su tražili svojim doma? Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže da princip dove i ibadet, upućivanja dova je da Allah dželešanu u primanju dova nije podvrgnut našim procjenama i proračunima. Vi znate kako majka voli svoju djecu jako mnogo i ona želi da se ta djeca ne suoče ni s kakvim teškoćama ni problema. Međutim, ako djeca insistiraju bez ikakvog opravdanja i kad plaču da želi da uzmu oštar nož ili upaljeni čumur, onda majka to nikada, ona se neće složiti s tim, međutim na kraju ona ga pusti da to proba, da proba po ovom principu možemo shvatiti princip prihvatanja dova. I on kaže, ja imam jedno iskustvo na ovom polju u svom životu. Kad postoji nekakav element koji je štetan i opasan, onda dova nije primljena. Ovu stvar treba vrlo dobro razumjeti. I treba da razumijete da naše znanje nije sigurno i savršeno. Jako je mnogo stvari koji mi činimo određene stvari i mislimo da je to vrlo dobro i vjerujemo da će rezultat biti dobar. Međutim, na kraju to za sobom povlači bol i razočarenje. Dakle, to znači da želje ljudi, mi ne možemo reći i složiti se da je sve to uvijek dobro. Mi ne možemo biti sigurni o tome. Zato što ljudi, čovjek je zaboravan i zaboravi neke stvari i zaboravi da je u ljudskoj prirodi, to je ljudskoj prirodi i čovjek misli da je to tako i da tako treba biti. Međutim, nekad su čovjekove želje štetne za njega. I Allah dželešanu to prihvata. Ako prihvata, ako Allah to prihvata, to bi bilo protiv toga da je on najmilostiviji i uzvišeni prema ljudima, veličanstven. Tako osoba misli da njegova dova treba biti primljena i da to treba biti na takav način. Međutim, njegove želje su nekada štetne za njega, za čovjeka. Da Allah dželešanu primi onda ova Allahova tvrdnja da je on milostiv, najmilostiviji, bila bi protiv toga. Allah dželešanu za osobu koja ga poziva, Allah dželešanu za njega uvijek želi želje. Ako su sve njegove želje, ako budu ispunjene, a u tome budu neke štetne stvari, onda Allahova tvrdnja da je on najmilostiviji, to bi onda bilo protiv te Allahove tvrdnje. On je rekao, ovo je vrlo sigurna stvar da Allah dželešanu sluša dove i Allah dželešanu prihvata one dove, ali ne sve što je ili dobro ili loše. Jer ponekad ljudi iz svojih emocija i strasti i ljubavi ne znaju šta će se dogoditi u budućnosti i oni mole Allaha. Međutim, Allah dželešanu
koji je zaista dobrotvorac ljudi i cijelog čovječanstva, on također ima znanje o kraju stvari, o ishodu. I on je onaj koji zna kraj i uzimajući u obzir sve loše utjecaje i rezultat koji možda bude tu, koji može biti ići do te mjere da onda osoba odbije, onda odbija tu dovu. Možda osoba nije svjesna toga, međutim Allah dželešanu koji je stvarni dobrotvorac prema svojim robovima i želi im sve dobro, on zna sve stvari koje se događaju, koje će se dogajati u budućnosti i on zna krajnji ishod i rezultat vrlo dobro. I svo nazadovanje i štete koje mogu biti prisutne i sve loše posljedice i efekat dejstva toga, on zna sve te stvari. Allah odbija određene dove zbog brige za svojim robima, jer briga njegova leži u tome da ta dova ne bude prihvaćena. Tu leži dobro i briga za njegove robove. Odbijanje dove je zapravo za njega primanje dova. Ako takvog dova Allah dželešanu odbije, onda je ovo zapravo primanje njegove dove da ga Allah spasi i učinimo dobro. Kada Allah dželešanu smatra da primanje dove nije dobro za osobu, tako u takvim dovama u kojima je osoba zaštićena od nesretnih slučajeva i štete, Allah prihvata. Međutim, one stvari koje su opasne, Allah to ne prihvata i štiti osobu. Ove stvari koje su korisne, one budu prihvaćene baš upravo na isti način, međutim ako postoji opasnost i šteta za osobu, on ne prihvata te dove. I ovo je zapravo manifestacija Allahove milosti. On kaže da ova objava koju sam ja mnogo puta primio, to jest svaka dova koja je dobra i korisna, Allah kaže ja ću prihvatiti tu dovu. Ono što je nešto korisno i dobro, to će biti primljeno, a ne svaka dova neće biti primljena zbog ono što je uzor objasnio. Zbog toga Allah dželešanu sluša molbe svojih poslanika i evlija. Ponekad on ne posluša njihove dove zato što zna rezultat da neće biti dobar i može biti strašan, zato Allah pokazujući svoju milost, on vrlo dobro zna i da će to biti štetno i zato odbija tu dovu. I kad opisuje obično se ovu tačku primanja dova, on kaže da je to također ovisno i ovisi o postupcima i onoga što osoba radi. Osoba treba to da vidi, čovjek treba to da vidi. I on kaže, činjenica je, istina je da osoba koja nema u svojim postupcima koristi, njihovi postupci nisu korisni. Takva osoba moli bez postupaka, on moli Allaha kao da iskušava Allaha. Dakle, prije nego što upućujete dovi, treba da koristite sve svoje sposobnosti i mogućnosti za dobro. Ovo je značenje dove. Neophodno je da osoba mora da gleda na svoje postupke, na sve svoje postupke, jer ovo je Allahova tradicija, sunnet njegov, da reformacija, popravljanje bude učinjeno, napravljeno, ali imaju određeni putevi i uzroci koji treba da budu tamo. Allah stvori takve uzroke koji postaju sredstvo za popravljanje osobe. I oni ljudi treba da razmisle o ovoj stvari, da kad je dova tu, kakva je potreba za sredstvima, kad molite Allaha, da onda nema nekakve potrebe za sredstva. Ovi ljudi su neuki, bez ikakvog znanja. Zapravo ova sredstva su zapravo skrivena sredstva prihvatanja dova. Ovo je skriveni način i put za primanje dova i to postoji razlog za to što stvara druga još sredstva za to kroz dove, kroz ibadet i molitve. Sama dova je sredstvo i onda ovaj uzrok, povod, kad ova dova bude prihvaćena, tu su dalje uzroci i povodi koji su stvoreni kao rezultat dove. Na primjer, osoba ima potrebu para da pozajmi neke pare i da uzme zajam. Allah kroz neka sredstva napravi tako neke pare za njega dostupne i olakša mu stvar. Pare ne padaju s neba tek tako.
same. Ako neko treba novac, onda te pare neće pasti s neba. To će bit će stvorene neke sredstva, a to će Allah stvoriti kroz dove. Iake ne abudu je prije iake ne stein, što objašnjava ovu stvar koju sam ovdje spomenuo. To jest da prvo Allah dželšanhu kaže mi samo tebe obožavamo, ljudi kažu, i tražimo tvoju pomoć. Ova tajna objašnjava ovu stvar. Dakle, kad molimo Allaha, sve sredstva koja su potrebna omogućena su. I mi vidimo Allahovu tradiciju sunet da on stvara sredstva za primanje dova. Pogledajte, s ciljem da zasjetite svoju žeđ i da ugasite, da zadovoljite svoju glad. Allah je stvorio sredstva za to. Dakle, za sve postoji sredstva. Allah dželešanu stvara uzroke i razloge, zato što Allah dželešanu je aziz, znači on čini sve, on ima moć, on je sve moguć, on ima moć, on ima ovlaštenje da to čini, i hakim znači da sve bude učinjeno prikladno u skladu sa situacijom i u skladu sa okolnostima. Tako Allah dželešanu je stavio na primjer u lijekovima, neki imaju lijekove da se oslobodi čovjek kad ima zatvor. Allah dželešanu je u stanju, međutim, čak i bez toga da otkloni ovaj zatvor kod čovjeka. Čak u vodi, u vodu je stvorio da može žeđ biti ugašena i žeđ nestane. Nekad i bez vode Allah dželešanu stvorio ova sredstva, i što više ljudi pronalaze ova sredstva i što više imaju ovo znanje, oni postaju bliže Allahu dželešanu. Ove stvari je Allah dželešanu stvorio. Tu su neke odlike i neke posebne odlike toga. Ovo je također Allah dželešanu stvorio. I Allah kaže znanje o ovim stvarima, ono što ove stvari imaju, kad ovo znanje uvećava se, što više steknete znanja o tome i u skladu s tim budete u stanju da znate odlike Allaha i njegove atribute i stičete znanje o tome. I ta osoba onda bude osposobljena da stekne puno razumijevanja o tome. Ovo je dužnost i odgovornost vjerskog čovjeka. Ateisti smatraju da je njegovo znanje cijela stvar, da je to sve. Međutim, musliman, kroz uvećavanje svoga znanja, on postaje osoba koja zna Allahove atribute. I onda filozofija dove, Hazret Musa Maud sam objašnjava na jednom mjestu i kaže, dijete osjeća se vrlo neudobno zbog majke, uznemireno, i moli i plače za mlijekom. I kad on plače, onda Allah stvori mlijeko majčinim grudima, ali dijete ne zna značenje dove. Kakav je ovo uzrok i povod kad on plače, da ovaj plač postane sredstvo stvaranja mlijeka, kada mlijeko nadođe u grudima majke. Ponekad mi vidimo da majka ne osjeća da ima mlijeka u grudima, u prsima, i nema mlijeka. Međutim, čim dijete bolno plače i kad čujemo taj plač, ovaj plač ima neku vezu sa stvaranjem mlijeka u prsima majke. Ja vam uistinu kažem, kad plačemo Allahu dželešanu sa takvom strašću i predanošću, to potiče Allahovu milost i privlači je. I privlači se. Objašnjavajući to dalje, on kaže da primjer majke i djeteta koji smo dali, objašnjavajući to, ovo je filozofija dove, i u skladu s tim treba da molite Allah dželešanu. To treba da bude odlika ljudskog bića. I onda Allah dželešanu dovodi dan primanja dove. I on kaže, Mesih Maud kaže, da molimo Allah, dužnost je čovjeka, a da to prihvati, to je odlika Allaha, hoće to pratiti ili ne. Onaj ko to ne vjeruje u to, on je lažna osoba, glupava osoba. Plač djeteta objašnjava prihvatanje dove. Rahmanijat i Rahimijat, ova dva atributa, nisu dva odvojena atributa.
Ako dozvolite jedan da ode, da ne možete dobiti drugi. Ako napustite rahmenijat i uzmete rahmenijat, to nije moguće. Sva veličanstvenost i milost, to su dvije odlike. I milost odlika zahtjeva da steknemo mogućnost i sposobnost da steknemo Allahovu milost. Rahmanijat, sav oprost, to stvara odliku u osobi i jaku snagu. I onaj ko tako ne radi zapravo negira Allahove blagoslove. Jake nabudu znači mi samo tebe obožavamo. I smatrajući sva ova sredstva koja si ti stvorio i koja si nam pokazao i dao, mi molimo tebe. A jedan je znanje o sredstvima koja su stvorena, koja je Allah stvorio za ovu svrhu. Pogledajte ovaj jezik. Drugi primjer on daje. Tu su određeni mišići stvoreni u jeziku. I iza jezika su mišići. I da nemaju te žlijezde i te koji stvaraju pljuvačku, mi ne bi mogli govoriti bez toga, koji stvaraju jednu vrstu vode. Allah dželešanhu je dao nama takav jezik koji može opisati čak i osjećanje srca, možemo izraziti. Allah je stvorio jezik za ovu svrhu da možemo da prenesemo osjećanje svoga srca. Ako to ne koristite, ako ne koristite sposobnosti jezika, bit će vrlo nesretno s naše strane. To će biti vrlo loše. Iako je mnogo bolesti, ako su prisutne ove bolesti u jeziku, jezik odjednom prestane da funkcioniše i da radi u tolikoj mjeri da osoba postane nijema i gluha. Slično tome, kad imamo neki problem u mahanu u ušima, onda osoba ne može da čuje ništa. Slično tome, ako stanje srca postoji, da ako ta sposobnost traženja Allahove milosti, ako u srcu postoji bolest, onda sve ove stvari ne mogu biti tamo. I pogledajte mentalno invalide, mentalne svoje sposobnosti oni ne imaju. Zar nije naša dužnost da budemo izuzetno zahvalni za Allahove blagodati koje nam je dao? Sve ove sposobnosti koje Allah dželešanhu nam je dao su samo iz njegove milosti. Ako on to oduzme ili napusti ove stvari, mi ćemo onda, ako zanemarimo to će biti naša nezahvalnost prema Allahu. Zapamtite zato da ne možete napustiti ove atribute. Ako napustite ove odlike, onda vaše dove neće biti korisne i ove sposobnosti koje vam je Allah dželešanhu dao i neka sredstva koje je Allah dželešanhu spomenuo da treba da posvetite pažnju tome i da to koristite i onda molite Allaha. Ako je dova bez toga, onda je to beskorisno. Jer kad ne koristimo blagoslov koje nam je Allah dželešanhu dao prije, šta onda u novim stvarima? Ovo je Allahov blagoslov da je on stvorio sredstva, zato koristite svoje sposobnosti i onda molite Allaha. To samo može biti korisno za nas samo u tom slučaju. Onda objašnjavajući dalje ovu stvar, on kaže, obično se kaže, u zakonu prirode imamo primjere toga i kaže, u zakonu prirode imamo primjere prihvatanja dove i svaki put Allah dželešanuhu daje živi primjer toga. Zato nas je on poučio dovi hidine satel mustekim sirat alazine enamte alehim, toj dovi smo poučeni. Ovo je Allahova volja da i niko ne može promijeniti tu volju. Hidine siratel mustekim uputi nas na pravi put, pokazuje da naši postupci da budu savršeni i dobri. Kakve od postupke radimo da Allah učini da budu dobri i savršeni i da ih Allah odvede do najviše tačke. I razmišljanjem nad ovim ajetima, a možete vidjeti da prividno Allah dželešanuhu je to istakao direktno da treba da molimo Allaha i izgleda da je ovo pokazatelj da treba da molimo Allaha za ispravan put i da molimo Allaha da ispravan put treba da molite stalno Allaha za to.
čovjek treba da moli Allaha da bude upućen na ispravan put. Međutim, povrh toga Iyake na'budu ve Iyake nesta'in kaže da se okoristite od ovih stvari, da s ciljem da stignete na odredište ispravnog puta treba da koristite dobre sposobnosti koje vam je Allah dao i onda tražite Allahove blagoslove za slijedenje ispravnog puta, sposobnosti koje su date čovjeku, koristite ih i onda tražite Allahovu pomoć. Tako je jako važno da vodite brigu o očitim sredstvima. Svako ko to napusti, on je taj koji negira te sposobnosti. Zatim ima raznih bolesti i primjeri u pogledu jezika smo spomenuli, da ako ima neki bolesti vezano za jezik, onda jezik prestane da radi. Slično tome, ako u srcu ima osjećaj strasti, ljubavi i predanosti, ako nema tog osjećaja i vi mislite da ta stvar nije tu, ako samo napustite tu sposobnost i molite, onda ta dova neće biti od mnogo koristi. Zato što nismo ukoristili prethodnu korist, dobrotvornost koju nam je i blagoslov koju nam je Allah dao, kakva će korist doći kasnije. Iyake na'budu ve Iyake nesta'in u spominjanju toga pokazuje da mi ne zanemarujemo sredstva i sposobnosti koje nam je Allah dao. Ovo je dobrotvornost rahimijata, da osoba bude osposobljena da se koristi od toga. I ove riječi koje su potrebljene nisu samo radi riječi, zapravo ovo je ono što je zaista činjenica, da molimo Allaha. To je posao ljudi, ljudskih bića. I neophodno je da ljudi moli Allaha. Onaj ko ne traga za Allahovim blagoslovima, on je vrlo nepravedna osoba. I dova daje takvu budnost čovjeku da on kaže meni je žao, ne znam koje riječi da upotrebim da objasnim razumijevanje ljudi. Ovo treba da znamo iskustvom. I ukratko, prije dove vrlo je neophodno da tu budu prisutna dobra djela i dobri postupci i vaši pobožna djela da budu prisutna. I oni postupci koje Allah naredio, to treba da učinite i obavite i činite. I vaša vjera da bude vrlo snažna. Jer ta osoba koja ne oblikuje svoje postupke i ne čini dobra djela, ta osoba, činjenica da će ta osoba onda iskušava Allaha. I zapravo on je pod Allahovom kušnjom. I hidine satel muslikim, Allah namjerava da naši postupci budu učinjeni savršenim i onda govoreći sirat allazine namte alejhim, na put onih ljudi kojima je data dobrotvornost, tvoja dobrota. Allah objašnjava, mi tražimo uputu onih ljudi kao onih ljudi kojima je Allah dao blagoslov, da nam Allah, kažemo da nam Allah pokaže put oni koji su bili blagoslovljeni Allahovim blagodatima. Isto tako molim Allah zaštiti nas od onih ljudi koji su zaslužili Allahovu srdžbu i prokletstvo. I naši postupci uvijek moraju ostati dobri, ne smije ništa biti protiv Allahovih naredbi. Oni ljudi koji steknu Allahovu srdžbu zbog svojih loših dijela, invalid dalin, time oni koji su zalutali, znači mi molimo Allah da budemo zaštićeni od onih ljudi koji su zalutali, otišli na krivi put, da uvijek imamo Allahovu zaštitu. Ako ne dobijemo korist rahmanijata niti iz rahmijata i kažemo Allahu tvoja pomoć i tvoja potpora i tvoja milost i tvoj blagoslov, bit ćemo lišeni toga. Tako, riječ o veledalin, Allah je skinuo našu pažnju na ovu stvar, na ovu tačku. Onda svjetovni ljudi, odbijajući ovaj pogled mišljenja svjetovnih ljudi, nema nikakve onda koristi da svjetovni ljudi moli Allah i plaču. Muslima kaže, neki ljudi misle da nema koristi da se Allahu plače, da nema koristi toga. Ovo je potpuno neistina. I ovo je potpuno laž. Ovi ljudi zapravo ne vjeruju u Allahovo postojanje niti u njegove atribute, koji tako kažu. Ako imamo istinsko vjerovanje u to, onda ljudi ne mogu tako kazati. Onda kad osoba dođe Allahu dželešanuhu, sa istinskim pokajanjem se okrene Allahu, Allah dželešanuhu uvijek pokazuje svoju milost prema ovakvim ljudima. Neko je rekao u istinu,
u persijskoj nekoj strofi. Persijska strofa koju je Huzur naveo piše, kaže kakav je to voljeni, a kad zaljubljenik ne gleda na njega, ne pogleda na njega. U Allahovom robu postoji bol. Ako nemate tu zabrinutost, vi trebate stvoriti u sebi tu strast i ljubav i zabrinutost, onda Allah pokazuje svoj blagoslov. Allah dželešanu želi da vi dođete Allahu sa čistim srcem. Prvi uvjet je da takvi postupci koji odgovaraju tome treba da postupate u skladu s tim i da činite te postupke koji su prikladni i pobožne, napravite pobožne promjene da zaslužite Allahovu milost. Allah ima vrlo profinjene atribute i tu su Allahovi neograničeni blagoslovi i blagodati, ali da bi to zaslužili trebate imati istinsku ljubav. Ako je istinska ljubav prisutna, onda Allah prihvata takvu dobu. Takva ljubav prema Allahu treba da bude prisutna u vašem srcu i kao rezultat toga Allah sluša vaše dova i također daje potporu i pomoć i uputu. Istinska ljubav Allahova s ciljem da to steknemo, kako treba da bude kao rezultat toga da onda Allah primi dove i također pokazuje svoju moć. Obećani Mesija kaže, ljubav i predanost trebaju ti potpuno radi Allaha. Ova ljubav prema Allahu je ona koja spaljuje sebičan ego osobe i osoba postaje vrlo čista. I u to vrijeme osoba bude u stanju da vidi stvari koje nikada prije nije mogla vidjeti i sluša što nije mogla slušati prije. Ukratko, kakav god blagoslov i blagodati Allah dželešanu stvorio za ljude s ciljem da to dobijete i da se okoristite od toga, Allah vam je dao sposobnosti, on je stvorio određene stvari i sposobnosti i moći su date. Vi treba da ih koristite i bude korist od toga. Ako to onda činite da nema koristi iz vaših sposobnosti, onda ne može da biti primjena vaše dova. Da vi nemate onda mogućnosti i sposobnosti, to onda ne bi bilo tako. Međutim, Allah vam jeste stvorio sposobnosti i sve što vam treba stvorio vam. S jedne strane je stvorio hljeb, a s druge strane uši, zube i stomak, sve je stvoreno. I ovisnost ovih stvari, sve što o čemu ovisi Allah je sve to stvorio, sve što stomak primi, s ciljem da skuha hranu, sve što je potrebno, što je neophodno, Allah je sve to stvorio. Da ništa ne ode u stomak, onda kako srce onda može da uči, krv može da uči u srce. I drugi stvari isto tako. I kako čistoća onda izaći iz tijela i kako će očistiti krv. Allah je pokazao dakle sve blagoslove. Časnom poslaniku je dat savršeni zakon Islama i on je proglašen kao Hatemun Nebin, pečat poslanika i savršena knjiga kao što je časni Kur'an i konačna knjiga upute njemu je data i poslije njega neće biti nijedne knjige do smaka svijeta, do sudnjeg dana, niti će biti nikakav novi poslanik s novim zakonom. Dakle, sve sposobnosti razmišljanja su stvorene. Ako ne koristimo te sposobnosti i ne krećemo se prema Bogu, to će biti lijenost s naše strane i nezahvalnost. Samo mislite samo u prvoj suri Allah nas je uputio da ga molimo da budemo upućeni na pravi put. Dakle, ovo je način i put da osoba, ljudsko biće, čovjek, treba da se okoristi od ovih stvari. Ko nema Allah dželešanu dao i dao nam je poslanika kao što je časni poslanik, mi treba da slijedimo njegov plemeniti primjer, on nam je dao knjigu, treba da postupamo u skladu sa naredbama časnog Kur'ana i on kaže upravo ovom prvoj suri Al-Fatiha, on nam je pokazao i objasnio nam sve. I ovo ime Hatemul Kitab, Allah nam je vrlo jasno rekao koja je svrha ljudskog života i koji je način da to ostvarimo, to steknemo. Jake neabudu je stvarni zahtjev ljudske prirode da obožavamo. I to je spomenuto prije jake neabudu, znači prije svega što se tiče ljudskih sposobnosti i mogućnosti i razumijevanja.
osoba treba da prihvati načine i puteva Allaha dželešanuhu i da mu se pokori i da onda koristi sve sposobnosti i onda poslije toga s ciljem da to u potpuni izvrši one stvari da daju plodove, treba da tražimo pomoć Allahovu. S ciljem da steknete duboko razumijevanje Allaha dželešanuhu, šta je značenje toga, on kaže, o čem se je kaže, istina je da u prevodu Allah kaže ja sam stvorio ljude slabe, ljudi su slabi i bez Božje pomoći niko ne može ništa učiniti i raditi. Njegovo samo stvaranje i održavanje i preživljavanje sve ovisi o Allahovim blagoslovima. Glupava je osoba koja se hvališe svojim imetkom i snagom, jer sve ove stvari Allah dželešanuhu dao. On to nije dobio od nekle drugo čovjek. I za dovu neophodno je da osoba uvijek mora gledati na svoje slabosti i sposobnosti. Što više misli o svojim slabostima, više će naći sebe zahvalnim Allahove milosti. I na ovaj način u njegovim dovama će biti potaknutost i uzbuđenost da moli Allahu. Ljudi kažu mi ne nalazimo uzbuđenje u dovama. Pogledajte na svoje slabosti i onda s ciljem da ispunite zahtjeve ljubavi, onda ova strast, onda će biti stvorena revnost u vašem srcu. I kad osoba ima problem i osjeća se potpuno stegnuta, onda on plače Allahu i traži pomoć. Slično tome, ako osoba misli o svojim vlastitim slabostima i greškama i nalazi se svaki put da treba Allahovu pomoć, onda će njegova duša postati nestrpljiva i plakaće na Allahovom pragu i plakaće o moj gospodaru, o moj gospod, tako će govoriti. Zamislite se pažljivo časnim Kuranom, onda ćete naći da upravo u prvoj su času kada Allah nas je poučio dovi i hedine siratan mustekim sirat alazine namte alehim gajrin magdubi veledalin amin. On kaže, dova može biti sveobuhvatna kad u sebi ima korist i dobre stvari i spašana je od svih mahana. To je stvarna dova. I razne koristi Allah može dobiti. Sve stvari trebaju biti onda u toj dovi. Ove zahtjeve, ove potrebne stvari. I štete. Štete i druge teškoće s kojima se osoba možda suoči. Dova treba da budemo upućeni, da uputujemo dovu da nas Allah zaštiti s tim. Onda u ovoj dovi do kraja sure Al-Fatiha sve ove dobre stvari, koristi koji su mogući, oni su stavljeni u ovo uključuje obuhvata. A stvari koji su štetne, koji mogu uništiti osobu, tu je dova da nas Allah zaštiti od svega toga. Uvijek treba da zapamtite ove stvari i ovu tačku. Da sve dobre dove koji su spomenute ovdje su radi religije. To nisu svjetovne dove, nego religijske dove. Tako treba da dadnete prednost religijskim dovama da steknete vjeru. Kad ova stvar bude obavljena, onda će vrata blizini Allaha biti otvorena i sve dove automatski će steći prihvatanje kod Allaha. Objašnjajući dalje ovu tačku, obično mi se ja kaže, stvarna dova je radi jačanja srca, da vam Allah ojača srce. Ovo postaje sredstvo primanja dove kod Allaha. I on kaže, ovo u prevodu kaže, Allah kaže, ja prihvatam pokajanje onog koji se kaje. Ovo je Allahovo obećanje. Ovo čini nedozvoljenim proglas osobe koju čini osoba koja se kaje. Ako ovo priznanje nije učinjeno od osobe, onda je vrlo često, vrlo onda nerealno i neće takva dova te osobe biti prihvaćena onda. Ako osoba ispuni sve što treba, onda Allah također ispunjava svoje obećanje osobi koja se kaje. Zatim manifestacija svjetla dolazi iz njegovog srca. I onda, kad osoba kaže ja ću se uzdržati od svih vrsta griha i daću prednost religiji nad svjetovnim stvarima, onda Allah dželešanuhu sredstva kojim nam je Allah poučio, Allah
čini, pokazuje veličanstveno od toga. Obećan Mesaja kaže, stvarna svrha dove je da molimo Allaha, da mu upućujemo dove, i to je upravo u skladu sa prirodom Allahovom. Mi normalno vidimo kad dijete plače i pokazuje uznemirenost, kako i majka postaje uznemirena i ona daje mlijeko, doji dijete. Također u primanju dove i ovom primjeru takav je odnos, međutim većina ljudi to ne razumije. Kad osoba padne na vratima Allahovim i pokaže najveću moguću poniznost i predstavi svoje želje i onda pokazuje Allahovu, onda Allahova ljubav bude potaknuta i onda Allahova milost bude pokazana. I kao mlijeko Allahove milosti također treba da bude potaknuto plačem kada Allah, i treba da se koristite iz njegove milosti i ljubaznosti. I zato morate pokazati skromnost i poniznost i treba da plačete i jecate pred Allahom. Treba da predstavite to one oči koje liju suze. Tako u toku mjeseca Ramazana svi su ljudi naklonjeni dolaze u džamiju i također vode računa da klanjaju u džematu i posvećuju pažnju na vafl namazu, dobrovoljnim namazima. I ova dova, da religiji date prednost nad svjetovnim stvarima, tu dovu uvijek morate uključiti u svoje dove. Prva dova treba da bude učinjena na onom što je prioritet, a onda kasnije ostale dove vezano za ostalo. Onda Allah nakon što primi prvu dovu, onda će ispuniti vaše potrebe i želje. Huzur kaže, ja želim da proučim jednu dobru meselu, da ovog dana treba da redovno učimo tu dovu, tako da steknemo Allahovu blizinu. On je molio Allah dželešanu sljedećim riječima: o moj gospodaru, gospodaru svemira, ja ne mogu izraziti sva svoju zahvalnost, svoje blagodati. Ti si izuzetno milostiv i ljubazan i tvoje blagodati je toliko mnogo da ih ja ne mogu oprostiti. Molim te, oprosti mi moje grijehe tako da ne budem uništen. Podari mi svjetlo tako da mogu da živim u svjetlu i prekrij moje grijehe i osposobi me da činim takva djela s kojima ćeš ti biti zadovoljen. Ja prizivam blagoslove tvoje iz tvog lica, molim te, imaj milosti prema meni, imaj milosti prema meni. I sve kušnje svijeta zaštiti me od njih, jer sva milost je potpuno u tvojim rukama. Amin. Da Allah učini tako da razumimo filozofiju dove i ovaj Ramazan, da učini nas, da budemo među onim ljudima i osposobi nas, da budemo čvrsti, da budemo među onim ljudima čija je vjera čvrsta i među ljudima koji postupaju prema Allahovim naredbama i šta god rade, ti ljudi rade uvijek više daju prednost Allahovom zadovoljstvu nad svjetovnim stvarima, da budemo među takvim ljudima i da sve naše postupci budu u skladu sa Allahovim zahtjevima i da naša vjera bude jača nego ikad prije i da nam Allah dželešanu dadne svoju istinsku ljubav i da nas Allah dželešanu zaštite od svih kušnji ovog života i ahireta. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu namaz. Prva je Mukarim Rađa Galib Sahib, koji je dugo godina služio Ahmedijat. On je bio vrlo popularan pisac i poeta. On je imao on je bio obrazovan ili je radio u obrazovanju, služio u vladi i bio je predsjedavajući u Pandžabi za knjige neko odjeljenje. Sa 88 godina on ima u Lahor i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. 28. se on rodio u Gudžuratu. Njegov otac je bio ashab običnog Mesija selame. On je 904. dao zavid bajata, pridružio se Ahmedijatu. Njegov otac je bio, radio je u određenom odjeljenju u džematu i služio na tom položaju. I Rađa Galib Sahov, djed po majci,
I njegov amidža ili dajđa, Huzur kaže ko je bio, on je završio ispite u Lahori, onda iz Kadijana radio magistarski iz psihologije. On je bio poeta. Bio je vrlo učena osoba i u obrazovnom krugu je obrazovanih ljudi bio vrlo poznata osoba. Osim El Fazl i drugih magazina i objavljeni širom svijeta, on je imao, njegovi članci, ali pisanja su bila objavljena, on je počeo posao u pakistanskoj u zračnoj vojsci, onda je u Pandžabu još stekao neko dodatno obrazovanje. Imao je razne vrlo ključne, važne položaje, službe i radi obavljao. Bio je sekretar kontrolnog odbora obrazovanja i predsjedavajući u nekom odjeljenju isto za knjige i također u vladinim odjeljenjima u službama je radio. I vrlo dugo je služio. U Lahoru je služio džemat kao generalni sekretar dugo vremena i poslije 74. bio je glasnogovornik za džemat i izdavao izjave za štampu, pisao je pisma novinama. 92. bio je direktor Fazal fondacije i Vakfi Džedid također je tamo radio. Također bio zamjenik predsjednika ove druge fondacije. Bio je vrlo ponizne prirode i jako vezan sa institucijom halifata. Imao je veliko poštovanje prema vršicama dužnosti džemata, da Allah ima milosti prema njemu i uzdigne njegov položaj. On nije imao nikakva pitanja i problema, on je jednostavno prihvatao ono što dobije, da Allah dadne utjehu njegovoj porodici. Druga dženaza je za Malik Muhammed Saiba, koji je bio posvetio život služenju džemata. 6. maja on je umro. Prošli put ja sam htio prošlog petka da klanjam njegovu dženazu, međutim zaboravio sam inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Hadži Šejh Sahib je bio ashab. On je bio sin ashaba običnog Mesija alejhi selama. On je imao veliku predanost i vezan sa hilafetom i sva njegova djeca. On je savjetovao svu svoju djecu da uvijek budu vezani sa hilafatom. Bio je vrlo pokoran upravi džemata, vrlo pobožan čovjek, vrlo fina osoba. Imao je vrlo fine odnose sa familijom i tokom cijelog života je pazio i pomagao porodici i finansijski je pomagao mnogo ljudi. To se je nastavilo do njegove smrti. On je bio među 5000 muđahidina Tahrike Džedid i on je također učestvovao u izgradnji džamije u Rabvi. Jedan komad zemlje on je dao džematu u Rabvi 1945. On je stekao dodatno obrazovanje. Prvo je radio vano, onda je poslije došao u Ravu. U odeljinu izgradnji 54 do 55 je radio u Tapšir. I od 79. do 82. bio je zamjenik od drugog odeljenja i od 82. do 86. bio je zamjenik za financije. 85. je se penzionisao. U junu 85. je onda ja mislim nastavio rad u džematu. 85. bio je zamjenik jednog odeljenja. Onda je poslije došao u Njemačku u svome sinu. On je bio čovjek od ibadeta i učio je časni Kuran i čitao je knjigu običnog Mesija alejhi selama. On je bio musi. Iza sebe ostavio 2 sina i 4 kćeri. Lejk Tahir Saib, naš misionar. On je njegov najmlađi brat koji je
vakf predao služnim džemata, da ima Allah milosti prema njemu i da njegove potomke i generacije, da je Allah usposobi da služe džemat sa istom predanošću. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله